Zvanično, grejna sezona je završena 15. aprila, ali je toplana gradskom odlukom u obavezi da u pogonskoj spremnosti bude do 3. maja. Godina je poslužila, toplana je prethodnih godina puno ulagala u sistem i grejna sezona je prošla na zadovoljstvo i građana i toplane. Vodili smo računa da to sve funkcioniše kako treba, također smo u remontu radili prošle godine kako treba. Ove godine nismo imali puno kvarova, vrlo malo od toga je bilo problematično, tako da sezona je bila sasvim dobra, bez nekih preteranih angažovanja. Jednostavno radilo je sve normalno i nadam se da kad izađemo iz ovog remontnog perioda, sljedeća grejna sezona će biti isto tako uspešna i dobra kao što je bila ova. Kvalitetu usluge zajednički doprinose i građani i toplana. Nema kvalitetno grejanje i usluge bez ulaganja, kaže direktor Slobodan Jerotić i najavljuje da je ova godina upravo godina tih ulaganja. 2019. godina će biti karakteristična po tome što ćemo i puno stvari, puno novca uložiti i u sistem daljinskog grejanja, u naše sisteme, ali ćemo puno toga uložiti i na strani korisnika, znači na strani građana koji budu htjeli da uđu u naš projekat, ponudit ćemo termoizolaciju zgrada u obimu koliko je urađeno prethodnih godina, toliko da bude urađeno i 2019. godine i na taj način ćemo obezbediti da računi za grejanje građana Šapca budu što je moguće niži, a bit će sigurno niži nego što su bili prethodnih godina. Termoizolacija zgrada donosi višestruke koristi. Ušteda goriva i računi su niži, kvalitet stanova je bolji, ima taj estetski deo, drugo pomažemo lokalnu privredu, jer ko će to drugi da radi nego naše preduzeće, termoizolacijom će se baviti ljudi koji žive u Šapcu, znači naši sugrađani, tako da podstičemo i razvoj lokalne privrede, znači puno tu ima efekata, taj projekat nije tako prosto kao što to izgleda samo termoizolacija, znači puno aktera će biti uključeno, ali krajnji rezultati će biti da ćemo mi što mnogo manje energije da trošimo, da ćemo manje da zagađujemo sredinu u kojoj živimo i da će ovi svi biti zadovoljni. Cilj je da grad Šabac u narednom periodu bude energetski najefikasniji grad u Srbiji. Kroz aktivnosti termoizolacije do sada su prošle 44 stambene zgrade na teritoriji grada, a u projekat je uloženo oko 1,5 milion evra.